Ispitni rokovi zakucali su na vrata studenata sveučilišta u Mostaru. U kampusu na sveučilištu pronašli smo mnogo studenata te smo saznali jesu li spremni za rokove. 5 je riješeno preko kolokvija, još su 2 ostalo. 5 dana prije. Ne pripremam se za ispitne rokove jer sam sve kolokvirao. Pa jesmo, nešto smo učili. Uvijek spremen. Pa, više manje. Potrudila sam se. Ne mogu reći baš da sam briljirala, ali evo vidit ćemo sad kad prođu. Radim na tome. Nadam se da ćemo imati razloga za feštu. Neka malo Bog podrži, malo ćemo mi i dobro. U životu svakog, ili bar većine studenata, ispitni rokovi su najstresniji razdoblji. Ali vidimo da su studenti sveučilišta u Mostaru relativno spremni i da su zadovoljni svojim rezultatima koji su ostvarili na kolokvijima i pred rokovima. Svim studentima želimo puno sreće, položenih ispita, uspjeha.